Ciklon koji danima uslovljava promenljivo vreme iznad našeg regiona sada se izmešta ka Maloj Aziji. Ipak, sutra u brdsko-planinskim predelima Srbije može biti kratkotrajnih popodnevnih pljuskova. Vidimo, jedna oblačnost stiže preko Srednje Evrope i ona će u večernjim satima kratkotrajne padavine doneti severu Srbije. U temperaturnom polju nema bitnije promene i dalje iznad Balkanskog poluostrva ova umereno topla vazdušna masa. U najtoplijem delu dana do 27 stepeni. U jutarnjim satima na području Srbije kratkotrajna magla prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Od sredine dana uz dnevni razvoj oblačnosti ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuska s grmljavinom očekuje se uglavnom u brdsko-planinskim predelima, a uveče i tokom noći na severu zemlje. Jutarnja temperatura od 8 do 15 stepeni, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni.